Bogu svi danas ovdje sabrani, što nam se još jedanput daje mogućnost da se saberemo svi zajedno oko trpeze Gospodnje i da mu uznesemo blagodarnost za sve što nam daje u ovom životu. I još jedanput imamo priliku da zablagodarimo Gospodu pod svodovima ovog svetog učilišta na daru jedinstva, jedinstva crkve koji nam daje od svetoga Save do danas. Molimo se Gospodu da to jedinstvo naše crkve bude sačuvano sve do njegovog drugog i slavnog dolaska i da po rečima sveštenog himnografa iz one čuvene treće pesme Katavasije na praznik Sretenja Gospodnjega, u kojoj se kaže: tvrđavo onih koji se nadaju u tebe, Gospode, utvrdi crkvu tvoju koju si stekao časnom krvlju svojom. Neka bi dao, dakle, Gospod, da crkva naša bude utvrđena do svršetka sveta i veka, ali i mi da budemo utvrđeni u njoj, da budemo utvrđeni u veri pravoslavnoj, u veri ispravnoj, u ljubavi prema Bogu i prema bližnjem. I kao što je rekla, izrazila u molitvi, u molitvenom vapaju Ana, majka proroka Samuila: utvrdi se u Gospodu srce moje. Neka se i srce naše utvrđuje i dalje u Gospodu i da budemo utvrđeni i učvršćeni u crkvi do svršetka sveta i veka. Amin. Živjeli svakodobno.